Vatrogasna služba u Šidu ima dugu i bogatu tradiciju koja datira još od davne 1924. godine, kada je osnovano prvo dobrovoljno vatrogasno društvo. Danas na području opštine Šid, pored društva iz Šida, aktivni su i vatrogasci u Erdeviku, Jameni i Ljubi. Ukupljeni u Vatrogasni savez opštine Šid održali su svoju izbornu konferenciju i nastavili dalju borbu protiv vatrene stihije. Poverenje članova ponovo su dobili Marinko Marinković za mesto predsjednika Saveza i Nebojša Subotić za mesto sekretara. U narednom periodu, u očekivanju da se bliže urede propisi iz oblasti zaštite požara koji će bliže odrediti značaj dobrovoljnih vatrogasnih društva i vatrogasnih saveza u sistemu odbrane i odnosno u sistemu zaštite požara i učešća u vanrednim situacijama dobrovoljnih vatrogasnih društava, očekivanja su velika da će se društvo masoviti, opremiti funkcionalnom opremom za intervencije gašenja požara i učešće u svim ostalim vanrednim situacijama. U okviru konferencije održana je izborna skupština šidskih dobrovoljaca i izbor 11 članova predsjedništva. Poverenje članova da zadrži mjesto komandira dobrovoljaca u Šidu ponovo je dobio dosadašnji. Ja sam mladi vatrogasac, postao od 11 godina mladosti kao pionir vatrogasac, dolazio sam u vatrogasni dom, tu sam svoje djetinjstvo proveo. Sticaj okolnosti je bio da i svoj dalji rad u vatrogasnom domu odradim i sad sam u penziji i želim svojim prisustvom da pomognem u daljem radu i da naše ekipe pripremu za bolje takmičenja, mada smo pokazali veoma dobre rezultate, ekipe koje sam ja pripremao uspjele su da pored regionalnih takmičenja da nastupe i na pokrajinskim republičkim takmičenjima i moja ekipa je osvojila i prvo mjesto u Republici Srbiji i nadam se da će ovog puta biti nekog određenog uspjeha. U sastav predsjedništva izabrani su Marinko Marinković, Nebojša Subotić, Jovica Čelebić, Kolar Vlatko, Popov Aleksandar, Tancik Palko, Perić Mlađo, Varna Bora, Rakić Zoran, Đaleta Milan i Rajter Zoran.